sam samo 12 godina kada sam iskusila pakao. Čutala sam jer sam bila prestrašena, a nasilje je trajalo. Prošlo je 12 godina od moje 12. godine, spremna sam da poručim. Progovori oslobod. Ja ja sam. Prijavite nasilje i seksualno nasilje nad ženama i djecom. Šutnja nije zlato. Dobrodošli u novo izdanje emisije Zdrav život. Danas govorimo o kampanji Šutnja nije zlato koju je pokrenulo udruženje građana Ženski interaktivni ruralni centar Istočno Sarajevo, a naša sagovornik je Snježana Rosuljaš, portparol ovog udruženja. Dobrodošli u našu emisiju. Dobroveče vama i gledalcima OSM televizije. Evo za početak da kažemo kako ste došli na ideju da pokrenete ovu kampanju. Udruženje građana ženski interaktivni ruralni centar sa udruženjem žene ženama iz Sarajeva u okviru projekta Ljudska prava svim ženama u Bosni i Hercegovini i programu održivosti civilnog društva u Bosni i Hercegovini a uz podršku Centra civilnih inicijativa i Centra za promociju civilnog društva kao i Američke agencije za međunarodni razvoj implementira kampanju Šutnja nije zlato za nasilje, seksualno nasilje na ženama i djecom u Bosni i Hercegovini. Ovaj projekat ima tri komponente. Prva je formiranje mreže Vumenet, mreže za uh, unapređenje položaja žena u Bosni i Hercegovini koja je sastavljena od različitih stakeholdera u čitavoj Bosni i Hercegovini, zatim kampanja i monitoring uh, iz koje je proistakla i ova kampanja Šutnja nije zlato i održivost organizacija civilnog društva na unapređenju i radu u uh, polo, na, napređenju položaja žena u Bosni i Hercegovini znamo da je zdrava porodica upravo ona porodica koja nema te psihičke prije svega probleme a iz nasilja sve to proizilazi šta su pokazali rezultati na terenu kada je u pitanju ova kampanja Moram reći kada je u pitanju ova kampanja da mi zaista ovom kampanjom želimo da nastojimo da se krivično zakonodavstvo u čitavoj Bosni i Hercegovini kako na nivou entiteta i distrikta Brčko uskladi sa konvencijom Vijeća Evrope o prevenciji i zabradni od nasilja nad ženama i nasiljom u prorodici koja je potpisana u Istanbulu 11. maja 2011. godine, a Bosna i Hercegovina se obavezala 7. novembra 2013. godine da će u svoje zakonodavstvo uvrstiti ove neke mjere koje konvencija propisuje. E, također nastojimo ovom kampanjom pokazati koliko su neadekvatne e, zakonske odredbe i mjere kada je u pitanju nasilja u porodici i pošte kaznene mjere kako bismo e, došli e, do nek nekog zdravog društva i zdravog okruženja u Bosni i Hercegovini. E kako sve to realizovati? Kako, to, kako stoje stvari u praksi? Imamo svi sigurno u, u bližoj okolini e, žrtve nasilja, prije svega žene, ali samim tim i djecu. Da, zapravo, kroz kampanju Šutnja nije zlato, mi kontinuirano radimo sa ženama u lokalnim zajednicama u cijeloj Bosni i Hercegovini, organizujemo okrugle stolove i sastanke. Na tim sastancima dosta često učestvuju i žene koje su zapravo žrtve nasilja u porodici i koje često iskazuju svoje probleme i iskustva i načina koji su izašli iz ovako začaranog kruga nasilja. Također moram da istaknem da Postoji opšti protokol o postupanju kada je u pitanju nasilje u porodici koje je potpisalo Ministarstvo porodice omladne i sporta, prosvjete i kulture, Ministarstvo zdravlje i socijalne zašte kao i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ovaj protokol potpisan je 25. novembra 2013. godine zapravo na Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama i djecom i u ovom protokolu stoje osnovne odredbe kada je u pitanju postupanja subjekata zašte u lancu zašte žena od nasilja u porodici, a to zapravo podrazumi jeva koordinaciju policije, centra za socijalni rad, zdravstvenih ustanova kao i obrazovnih institucija ka, kako bi razmenjivali informacije i kontinuirano radili na unapređenju položaja žena koje su žrtve nasilja. Evo malo da nam približite tu situaciju, konkretno kada je u pitanju Istočno Sarajevo. Sa kakvim vi podacima raspolažate kada su u pitanju kada u nasilja? Kada je u pitanju nasilja u porodici na teritoriju područja grada Istočno Sarajevo, neki pokazatelji i analize koje imamo iz Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo pokazuju da U 2016. godini do kraja devetog mjeseca bilo je ukupno 73 prijavljena slučaja žrtava nasilja u porodici, međutim samo njih 13 je pokrenulo tužbu koja je upućena ka tužilaštvu. Šta zapravo pokazuje ovaj podatak? Ovaj podatak pokazuje da nasilje u porodici je i dalje tabu tema i da zapravo žene žrtve nasilja najčešće Ovaj, nekako svoje probleme kriju u okviru porodičnog doma i nemaju nekako hrabrosti da iskažu ovaj problem i da rade na njegovom rješavanju. Bitno je da cijelokupno društvo pokaže podršku žrtvama porodičnog nasilja, da one osjete da nisu same i da imaju podršku kako u nevladanim institucijama, tako i u vladanim institucijama, ali svakako i u sigurnim kućama koje su jedne od osnovnih mehanizama evo zaštite kada su u pitanju žene Nažalost, malo prije ste pomenuli sve te brojke, ali Istočno Sarajevo nema sigurnu kuću. Da li vi kao udruženje građana možete pokrenuti jednu takvu inicijativu da se i u našem gradu otvori jedna takva Da, ostakleni? u Bosni i Hercegovini postoji devet sigurnih kuća, šest dijeluju na teritoriju federacije, tri dijeluju na teritoriji Republike Srpske, konkretno u Modrići, Bijeljini i Banja Luci. Sve ove sigurne kuće koordiniraju nevladine organizacije i zapravo finansiranje sigurnih kuća jeste dijelom iz entiteta dakle 70% i 30% iz lokalnih zajednica odakle dolaze žrtve porodičnog nasilja. Naravno, da bi se isplaniralo osnivanje i finansiranje sigurne kuće, prvenstveno treba da postoji sredstva u budžetima entiteta i lokalnih zajednica kako bi se moglo pristupiti organizaciji ovakve jedne vrste, da kažem, osnivanja sigurne kuće. To je najveći problem što zapravo nema dovoljna sredstava za finansiranje svih sigurnih kuća i što zapravo i sigurne kuće često nalaze ovaj, međunarodne fondove za finansiranje i za pružanje pravovremene i adekvatne psihosocijalne podrške ženama žrtvama porodičnog nasilja. Pa što ostaje sad žrtvama porodičnog nasilja, bilo da su u pitanju žene, muškarci ili djeca, kada shvate da više ne mogu da trpe? Mogu se obratiti dakle, odgovarajućim institucijama, prije svega Centru za socijalni rad, ali evo kada su u pitanju vaša predavanja, razgovori, što kažu? Šta ih je sprečavalo do sad da, da progovore o tome? U Bosni i Hercegovini postoje besplatna SOS linija. Za federaciju je 1265, a za Republiku Srpsku je 1264, gdje žrtve porodičnog nasilja mogu da upute ovaj poziv. Također mogu da se obrate policiji, centrima za socijalni rad, ali i na vladnim organizacijama koje mogu da im pruže savjetodavnu pomoć i način kako da dođu do smještaja, odnosno do sigurne kuće, kako bi kasnije nakon izlaske sigurne kuće mogli da se osnaže i da počnu život bez nasilne zajednice. Što se tiče zakona, evo, malo čas smo o tome pričali, u Srbiji je već zaživio zakon da svako onaj ko udari ženu ili djete, ili obrnuta situacija, ne mora možda biti samo žena, ali evo konkretno vaše udruženje se zalaže za ženu, da je zatvor mjesec dana već, dakle, je počelo da, da zaživljava taj zakon u Srbiji. Kako je kod nas stanje? Koliko se može? Zapravo, o, o, Srbija je jedan dobar primjer države u regionu koja je usvojila dakle, taj krivični zakon i koji kreće na snagu od juna ove godine. Ovaj, mi smo uputili u Ministarstvo pravde inicijative za poštravanje kaznanih mjera za počinjivace nasilja u porodici i na javnoj raspravi koje je organizovalo Ministarstvo sa radnom grupom koja je radila na izradi nasrta ovog zakonika. Uputili smo određene primjedbe i to iz oblasti uh, nasilja iz oblasti na, uh, dakle, na uh, krivičnih dijela protiv polnog integriteta uh, gdje spada i silovanje i obljuba nad nemoćnim licem, krivičnih dijela protiv seksualnog zlostavljanja i iskoštavanja djeteta, gdje spada obljuba sa djetetom mlađim od 15 godina i krivična dijela protiv braka i porodice, gdje spada nasilje u porodici i porodičnoj zajednici. Mi smo zahtjevali uh, maksimalne moguće kazne s obzirom uh, na težinu počinjenih uh, krivičnih dijela. Uh, također smo uputili inicijativu za kazne dugotrajnog zaht, uh, zatvora za počinjice uh, ovih kaznenih dijela sada je na donosiocima odluka kako da postupe dalje prihvatajući ove naše primjedbe i ovaj na usvajanju tih prijedloga. Ovim putem također apelujem na sve poslanike u Narodnoj skupštini da se zalažu za maksimalno ovaj poštravanje ovih kaznanih mjera kako bismo ovaj mogli da sačuvamo porodicu i zdrav način života. Evo, pomenuli ste malo prije saradnju i sa gospođom Danijelom Mrda, koja je također narodni poslanik u parlamentu Republike Srpske koja vam također nesepičnu pomoć pruža. Gospodin Daniela Mrda ovaj, sarađuje sa nama kada je u pitanju ova naša kampanja Šutnja nije zlato i ovim putem joj ja se također zahvaljujem na sveobuhvatnoj podršci koju nam je ukazala i na prisustvu našim aktivnostima uh, i podršci koju je iskazala da će u Narodnoj skupštini ovaj, Republike Srpske ukazati kada je u pitanju rješavanja ovog problema. Ova kampanja Šutnja nije zlato krenula je dakle, na dan međunarodni. Nasilja, međunarodni dan nasilja u porodici. Kakvi su vam planovi kada je u pitanju ovaj, uopšte ova kampanja? Imate okrugle stolove, urekli ste ovdje u lokalnoj zajednici, bili ste nedavno u Rogatici. Da, ova kampanja Šutnja nije zlato je jedna zagovaračka kampanja. Dakle, mi ćemo nastojati da našim inicijativama i primjedbama utječemo na zakonodavstvo da poštri kaznane mjere za počinioce nasilja i da se usklade sa konvencijom Vijeća Evrope. E, također e, imali smo jako dobru medijsku kampanju jer želimo da javnost e, i građani e, zapravo imaju pravu sliku o tome e, na koji način žene mogu da ostvare svoja prava, da one imaju zakonom zagarantovana prava i da zapravo e, ovo nije jedan e, individualni, porodični problem. Ovo je zapravo jedan društveni problem na koji svi moramo da reagujemo e, i da ukažemo podršku i pomoć žrtvama. Kako je stanje kada je u pitanju evo znamo da, da, da smo živimo u gradu, da imamo e, na svakom koraku ovaj, takve primjere. Međutim, vi tretirate i taj ruralni dio. Koliko su žene na selu spremne e, da, da priznaju da su žrtve nasilja? E, nekako smatram da zapravo ne možemo da odvajamo žene sa sela i žene iz grada jer zapravo porodično nasilje ima duboke korijene i različite korijene i modalitete ponašanja nasilnika. Neki od njih su možda, na primjer, naučani model ponašanja gdje nasilnik obično dolazi iz zajednice gdje je u djetinstvu imao porodično nasilje. Također postoji određeni socijalni razlozi koji se definišu kao nizak nivo obrazovanja, nezaposlenost, zaposlenost, težak ekonomski status u porodici, ali također analize pokazuju da počinjujoci nasilja u porodici nisu samo nižeg nivoa obrazovanja, nego da zapravo ima i oni koji dolaze iz visokog nivoa obrazovanja. To su ljudi koji su uspješni, koji imaju visok prihod. Tako dakle, da korijeni nasilja u porodici su individualni i o, ovaj, zapravo treba se sistemski pristupiti rješavanju ovog problema. Kako je saradnja sa centrom za socijalni rad i policijom ovdje u Istočnom Sarajevu, evo konkretno ako vam se obrati žrtva nasilja koliko joj mogu pomoći. Da li je to pomoć od nekoliko dana ili zapravo se može... postoje na lokalnom nivou, na primjer je opština Rogatica koja na lokalnom nivou ima opšti protokol o saradnji i postupanju njihovih ovaj, subjekata zaštite, gdje oni imaju jako dobru saradnju i koordinaciju. Dakle, socijalni rad sarađuje sa policijom i sa zdravstvenim ustanovama, besplatan je ljekarski pregled za žrtve porodičnog nasilja i Centar za socijalni rad također upućuje ovaj, sigurne kuće, zahtjev za smještanje ženi, žena i djece u sigurnu kuću, a istovremeno ovaj, policija upućuje nalog tužilaštvu. Također mogu se Ovaj, tražiti uh, hitne zaštite mjere koje, uh, znača, koje podrazumijevaju udaljavanje nasilnika i stane ili porodične zajednice i zabrana prilaska uh, ovaj, uh, žene žrtvi porodičnog nasilja kao i obavezan psihosocijalni uh, tretman. Međutim, moram da istaknem da kada je u pitanju praksa, uh, naše sudstvo uh, zapravo ove prijedmete uh, ne ne po hitnom postupku. Dosta su česti primjeri gdje ovi predmeti traju i po godinu i po dana. E, tako da mislim da ovdje treba za, zapravo i sudstvo hitnije da reaguje, a također i poražavajući je primjer gdje e, su mjere udaljavanja, hitne zaštite mjere, mjere udaljavanja iz stane, od poredučne zajednice jako rijetko izricane. E, ima primjer eventualno u osnovni sud Sokolac i Bijeljina da su izrcali takve mjere. Da upravo zbog tih mjera žene se, odnosno žrtve nasilja, upravo i odlučuju da, da šute. Da se zapravo, boje posljedica. Da, zapravo kampanju smo zato i nazvali da šutnja nije zlato za, zato što je prepoznat taj problem da žene žrtve porodičnog nasilja u dosta slučajeva kada izađu iz sigurne kuće, e, braćaju se u nasilnu zajednicu, e, tek njih 30% e, e, mjenja mjesto boravka, nalazi zaposlenje i rešenje svojih egzistencijalnih pitanja. 30% žena dobija podršku od porodice. Je upravo, pored tog nasilja u porodici, ono što, što muči žene je i nezaposlanost. Koliko vaše odruženje može pomoći da se na neki način prevaziđu i ti problemi? Mi u okviru ovog projekta, odnosno u okviru održivosti organizacija, imamo u planu i formiranje zadruge kao forme socijalnog preduzetništva. Upravo je u toku izrada biznis plana od strane stručnog konsultanta Ovaj, za pokretanje inicijative da se uh, osnoje jedna zadruga koja će biti uslužnog tipa, uh, koju će voditi mladi ljudi uz podršku ovaj, uh, ljudi sa iskustvom kako bi tu mogućnost dali ženama koje su žrtve porodičnog nasilja, ali i ostalim nezaposlenim ženama da pronađu zaposlenja i plan je da ova zadruga se formira do kraja 2017. godine. Ono što nismo malo čas pomenuli je također da su i djeca žrtve nasilja, ali ne samo u porodici nego i u školi, što su pokazali brojni primjeri u našem okruženju. Da, djeca su također jako često žrtve kako porodičnog nasilja tako i nasilničkog ponašanja ovaj, u školama. E, također e, moram da kažem da često nasilje u porodici prati i nasilje nad djecom i u školama e, nastavno osoblje, psiholozi i pedagozi e, mislim da su na adekvatan način obučeni kako da prepoznaju model e, nasilničkog ponašanja kada djete dakle, dolazi iz takve jedne porodice gdje oni obično djeca pokazuju agresivno ponašanje prema ostaloj djeci. Tako da tu ide intervencija i od obrazovnih institucija da se ukaže da zapravo u određenoj porodici postoji problem. I upravo to ti problemi vuku mnoge kasnije posljedice prije svega na psihu te žene ili tog djeteta što takođe se odražava na i okolinu, ali i na ovaj cijelokupan, odnosno budući njihov život. Naravno, zato je jako bitno da žene, žrtve porodičnog nasilja, preuzmu inicijativu da shvate da imaju ovaj problem, da nisu same i da mogu podršku naći u raznim institucijama. Sigurne kuće svakako adekvatno pružaju kako psihosocijalnu, tako i savjetodavnu ovaj, podršku ženama, kako one u budućnosti da postanu ekonomski i nezavisne i da se osamostale i izađu iz ovog jednog začaranog kruga koji svakako ne podrazumijeva zdravi kvalitetan život u budućnosti. Žene koje se odluče na razvod, da li imaju te tu vrstu problema ili razvod rješava to recimo nasilje, što su pokazali vaši rezultati istraživanja? Pa zapravo žene koje se razvedu svakako da imaju zakonske ne, zakonska zakonska prava koja podrazumijevaju dakle alimentaciju, plaćanje alimentacije kada u kada su u pitanju djeca i svakako da svaka žena koja je ekonomski nezavisna većinom se ne vraća u nasilnu zajednicu nego samo odpočinje novi život. Pa to bi mogla i da bude poruka svim žrtvama nasilja, prije svega ženama, da dakle, šutnja nije zlato i da se ne boje posljedica, da prije svega pored Centra za socijalni rad i policije mogu da se obrate vama. Da, da kažemo gdje se vaše udruženje nalazi i kako vas mogu kontaktirati. Da, žrtve porodičnog nasilja mogu da nam se obrate na elektrotehničkom fakultetu u Istočnom Sarajevu kancelarija broj 34. Također podatke o radu i funkcionisanju našeg udruženja možete pronaći na www.žiris.org gdje možete i potpisati online peticiju kada je u pitanju kampanja Šutnja nije zlato. Također pružamo podršku a, i svim potrašačima u Republici Srpskoj u saradnji sa Ministarstvom trgovine i turizma Republike Srpske. Ako imaju neku neki prigovor, mi ćemo im izaći u susred, dati određenu savjetodavnu pomoć. Također možemo ženama koje su žrtve porodičnog nasilja u, u saradnji sa Fondacijom Lokalne demokratije iz Sarajeva, koja inače i vodi i koordinira rad sigurne kuće u Sarajevu, da obezbijedimo besplatnu pravnu pomoć za žene koje, dolaze iz socija, koje su ugrožene socijalne kategorije. Također ste pomenuli da ovu kampanju radite sa udruženjem žene ženama iz Sarajeva. Da, da u saradnji sa udruženjem žene ženama provodimo ovu kampanju na nivou čitave Bosne i Hercegovine. Aktivnosti udruženja žene ženama više su bazirane na Federaciju Bosne i Hercegovine. Mi smo bazirani na Distrikt Brčko i Republiku Srpsku, tako da zajednički se nadamo da ćemo uspjeti doprinijeti rješavanju ovih zakonskih propisa kada je u pitanju tretiranje nasilja u porodicu. Pomenuli ste prava potrošača. To je također jedna interesantna tema koja može da se uokviri u ovu porodicu i porodične ovaj, aktuelnosti i probleme. Dakle, često smo prevareni, ne samo u prodavnicama, nego bilo gdje kada su u pitanju ovaj, naša te potrošačke potrošačke ovaj, zahtjevi i ovaj, trgovina i kupovina. Često ovaj, kupimo neku robu koja eh, nije kvalitetna, a ne znamo eh, da li imamo pravo da tu robu vratimo. I prije da, svega to, to se tiče, kao i plaćanje nekih usluga. Evo možete da. nam malo to pojasniti. Koja su to prava potrošača? Da, zapravo prava potrošača definisana su zakonom o zaštiti potrošača u Republici Srpskoj i većina građanja zapravo ni ne zna i nije upoznata da u Republici Srpskoj postoji osam udruženja na nivou gradova u Republici Srpskoj koja rade direktno sa Ministarstvom trgovine i turizma na zaštiti prava potrošača. Ta odruženja nalaze se u Bijeljini, Doboju, Šekovićima, Bijeljini, Trebinju i u Istočnom Novom Sarajevu. Svi građani mogu da nam se obrate ako imaju bilo kakvu primjedbu na kvalitet, uslugu ili upotrebno svojstvo nekog proizvoda. Većina građana ne zna metodologiju postupanja u slučajevima kada imaju neki prigovor na kvalitet robe ili usluge. Neki je zapravo od načina i mehanizama postupanja jeste zapravo da se prvo uputi pismeni prigovor potrošača trgovcu na koji je on dužan da odgovori u roku od 8 dana. Zatim mogu se obratiti u druženjima za zaštu prava potrošača koja djeluju na teritoriji Republike Srpske Mogu se zatim obratiti Republičkoj uprave za inspekcijske poslove, zatim slijedi van sudsko rješavanje sporova i na kraju, ukoliko jedan od ovih mehanizama ne urodi plodom, postoji sudsko rješavanje ovih sporova. Pošto su u pitanju, dakle, naši sugrađani, a imamo evo, tako jedno udruženje, sigurno se građani mogu evo, obratiti vama na elektrotehničkom fakultetu da. kako bi im pomogli ukoliko imaju neku nedoumicu. Šta mogu, ovaj, kada je u pitanju zakon? ostvariti svoje prava vezano za, za te potrošačke probleme. Da, mogu nam se obratiti na elektrotehničkom fakultetu u Istočnom Sarajevu. Mi smo već evo, od sredine 2016. godine koliko radimo u domenu zaštite prava potrošača imali niz prigovora. Koji su to prigovori? Možete nam malo pojasniti zbog naj, čega se ljudi najviše žale? Najviše se ljudi žale na kvalitet telekomunikacijonih usluga ili, ili na kvalitet čišćenja državanja javnih površina. Eto, na području našeg grada konkretno. Šta to konkretno podrazumijeva kada su u pitanju te telekomunikacijone? Da li su im računi možda previše visoki, a oni smatraju da nisu ili je nešto drugo u pitanju? E, da, zapravo ima i takvih prigovora, ali i prigovora na kvalitet usluge kada je u pitanju internet usluga e, konkretno naših operatera na području Republike Srpske e, i slično. A što se tiče kupovine, odnosno vraćanja robe koja nije kvalitetna? Zapravo građani moraju da budu upoznati da prije nego što bi pristupili rješavanju ovakvog nekog spora moraju da zadrže račun koji o, o kupovini proizvoda ili usluge, da kupuju, ne kupuju robu koja nema deklaraciju, da dobro pročitaju ugovor i ugovorne obaveze kada potpisuju prilikom kupovine određenih usluga ili dobara, jer bez ovih stvari zaista ne možemo pristupiti rješavanju sporova po zakonu. Koliko su građani Istočnog Sarajeva voljni, koliko znaju u stvari za vas Evo ono što nismo na početku možda pomenuli je kada ste osnovani i što u stvari pružate sve građanima pored ovih kampanja koje radite? Da, ovo udruženje je zapravo osnovano 1997. godine pod, pod imenom Humanitarno udruženje građana žena Trnova. 2016. godine preregistrovali smo se i dopunili oblast djelovanja u udruženje građana Ženski interaktivni ruralni centar. Uh, trudimo se da uh, na adekvatan način pružimo podršku ženama iz ruralnih sredina, ekonomsko osnaživanje žena, podrška ženama kada je u pitanju uh, diskriminacija na radnom mjestu kao što je mobbing. Sarađujemo sa drugim udruženjima i međunarodnim organizacijama i ovaj, konkretno sada se bavimo najviše zaštom prava potrošača i zaštom žena od nasilja u porodici. E, pomenuo ste mobbing na radnom mjestu, to je također interesantna uh, tema. Da li ima uh, ljudi koji dolaze da se žale ili je to također tabu tema? Nekako mislim da je to i dalje tabu tema. Zapravo građani se ne usuđuju da progovore o ovome problemu iz straha da će ostati bez radnog mjesta, a znamo svi kako je teška ekonomska situacija u našoj državi, da je teško dođi do zaposlenja. I tako da većina ljudi nekako na neki način trpi ovo kako psihičko na, nasilje, tako i a, ovaj mobbing je dosta je teško nekako i prepoznati i dosta je teško ljudima i suočiti se s tim da imaju problem na radnom mjestu, a jako je dosta ovih slučajeva i ovaj, mislim da treba se adekvatna način raditi na rješavanju ovog problema. I evo pred emisije možemo da kažemo malo nešto o planovima udruženja vašeg. Što se tiče naših planova, kontinuirano ćemo nastaviti raditi na zaštiti prava potrošača u Republici Srpskoj. Također, bavit ćemo se podršci psihosocijalnom i savjetodavnoj ženama koje su žrtve porodičnog nasilja. Trudit ćemo se da razvijemo neke međunarodne projekte kada je u pitanju međunarodna saradnja i prekogranična saradnja sa Srbijom. Tako da su to neki evo, kratkoročni planovi. I još pred kraj podsjećanje, gdje vas mogu naći i kako vas mogu kontaktirati putem ovaj interneta? Da, možete Facebooka. o nama saznati sve na web stranci www.žiris.org. Također možete nas kontaktirati na e-mail ženatrnova.etjahu.com ili pronaći na elektrotehničkom fakultetu u Istočnom Sarajevu, adresa Vuka Karadžića 30. I naravno da pozitimo naše gledalce da prate kampanju Šutnja nije zlato i još jednom svi oni koji se osjećaju ugroženim, odnosno koji smatraju da su u svojoj porodici izloženi nasilju, da se obavezno jave i da razgovaraju prije svega sa vama, a vi ćete ih uputiti na dalje adrese. Naravno, svakako pozivam sve građane, odnosno građanke Istočnog Sarajeva i cijele Bosne i Hercegovine da prepoznaju ovaj problem, da se jave ili nama ili određenim subjektima zaštite kada je u pitanju nasilja u porodici i da zapravo ovo više ne bude tabu tema nego da kontinuirano svi zajedno, celokupna zajednica počnemo raditi na rješavanje ove problematike. Jel cilj je prije svega jedna zdrava porodica? Da. Tak. Hvala vam što ste bili gost naše emisije. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, naša gošća bila je Snježana Rosoljaš, Port Parol, Udruženja građana, ženski interaktivni ruralni centar Istočno Sarajevo. Do gledanja za sedam dana. Da. Kamatna stopa već od 3,7%. Ma ja ću dim kredit 100%. 160.000 građana je već reklo da. Prebacite i vi sva primanja u novu banku i uživajte u svim kreditnim pogodnostima.